بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. الله الله يا ربي يا الله. نبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. هو ناشي 66. predavanje u komentaru knjige Teuhida Šejh Islama Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimehullah ta'ala tayyib al-thara. Došli smo do poglavlja koje kaže babu men jahada shay'an min al-asma was-sifat. Poglavlje ko porekne nešto od Allahovih imena ili svojstava. Ovdje je autor spomenuo ajet u kome uzvišeni Allah tebareke ve taala kaže: "Ohum yakfuruna bir-rahman, kul huwa rabbi, amantu, kul huwa rabbi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab." A oni u svemilosnog ne vjeruju, reci: "On je moj gospodar, nema boga osim njega, u njega se uzdam i njemu se obraćam." Ovaj ajet je objavljen, on ima povod objave. Veliki broj ajeta u Kur'anu ima šta? Povod objave. Imaju li svi ajeti povod objave? Nemaju svi. Nemaju svi ajeti povod objave. Neki su ajeti kazani, za neki je povod objave ovaj. Ne znamo zbog čega su objavljeni. I pouka je u onome što je objavljeno, a ne zbog čega je šta? Objavljeno. U redu? Pa i ako ne znamo pouku zbog čega je određeni ajet kazan, ibret je i pouka u onome što je rečeno, a ne onome zbog čega je rečeno. Pa ako je poslanik sa osam jednog ashaba upozorio na grešku, je li pouka tom ashabu ili sama greška je ono što je rekao poslanik sa osam? Ono što je rekao, tako. Tako i sa ajetima. Razlog ovoga objave ovoga ajeta je to što su mušrici negirali Allahovo ime Ar-Rahman iz oholosti svoje. Oni su negirali, znači, ovo ime. Uzvišeni Allah tebarek ve taala kaže: "Kul id'u Allaha aw id'u Ar-Rahman. Ayyama tad'u falahu al-asma'u al-husna, wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha. Wabtaghi bayna dhalika sabila." Reci: "Zovi Allah ili zovite milostivi." Kako god ga dozivali, on ima lijepa imena. Pa je Ar-Rahman Allahu azawajal ime i njegovo svojstvo. I govorili smo da je ovaj oblast svojstava šira od čega? Od oblasti imena, je li tako? Ili obratno? Šta je šire? Oblast imena ili svojstava? Ovi svojstava, ovi imena, svojstava. Nema nagiva. Dobro. Kazali smo, braćo, da je, pošto ova knjiga, imate opravdanje, ova knjiga ne tretira šta? Teuhidu el esmaju sifat, je li tako? Ne tretira šta? Teuhidu el ibade, je li tako? Pa je prva, ova je, znači, knjiga se bavi teuhidom uluhijeta. A rububijet i elesmaju sifat, to tretiraju druge knjige. Poglavlje svojstava je šire od poglavlja imena. Jer iz svakog imena izvlačimo svojstvo, a iz svakog svojstva ne izvlačimo ime. Pa tako biva poglavlje čega? Svojstava šire, opsežnije od samih imena. Dobro. Pa iz ovoga imena Ar-Rahman izvlačimo, znači, svojstvo milosti stvoritelja te barake od tela. I ovo je svojstvo potpunosti. Znači, kao i druga imena, Allahova imena i svojstva su potpuna. Pa je njegova milost šta? Apsolutna. Obuhvata, znači, sve. O rahmeti osijat kulle šeji. I moja milost je obuhvatila sve. Džehm ibn Safvan, predvodnik džehmija, po kome su džehmije dobili ime, oni poriču da je ovo svojstvo stvoritelja tabarake wa ta'ala, i zbog toga je veliki dio učenjaka ehlu sunneta je protekfirio. Oni su porekli ono čime je sebe opisao stvoritelj tabarake wa ta'ala na osnovu pravila koga su postavili. Na osnovu jednog batil pravila koga su postavili. Zašto su oni porekli da je Ar-Rahman svojstvo stvoritelja azawajal? Kažu, ovo su svojstva stvorenja koja su tijela. Jer sva su stvorenja šta? Tijelo, je li tako?
Pa je svojstvo milosti, to je svojstvo onoga što ima tijelo. Pa ako to svojstvo pripišemo stvoritelju Azzawajal, bit će da je on šta? Tijelo što je zabranjeno. I što ne može nikako biti. Pa su svojim razumom počeli suditi, znači, šerijetskim argumentima. Što je prvi korak dalaletu. Jer ima nešto što se kaže, čuli smo i pokoravamo se. A čovjek ne mora znati kakvoću svega. Pa mi vjerujemo u džennet, a ne znamo kakvoću dženneta. I kada nam se govori o džennetu i njegovim deređama, da razum to ne može shvatiti i dokučiti, upravo tako. Jer u džennetu ima ono što oko nije vidjelo i što uho nije čulo i šta što ne može past na razum čovjek. Ne može pojmiti šta ima u džennetu. I znači li to da zbog toga trebamo poreći postojanje dženneta i slično tome? Pa su oni, znači, postavili ovo jedno pogrešno pravilo koje, na osnovu koga su porekli, jer oni ne znaju o svojstava nego ono što imaju ko? Allahova stvorenja. Pa su u istom momentu šta? Poredili Allaha čime? Sa stvorenjem. I tako su radili sa svim njegovim svojstvima. Kad se kaže ruka, kaže ruku ima čovjek. I mi znamo šta je ruka. To je organ. I ako Allahu pripišemo organ, onda ćemo biti od onih koji su Allaha poistovjetili sa stvorenjima. Ako je poistovjeti Allaha sa stvorenjima, on je nevjernik. Pa da bi mi pobjegli od tog nevjerstva, mi to nećemo raditi. To je svakako je li bilo pogrešno. Pa se poredi Allaha zaođala sa njegovim stvorenjima, pa su prvo upali u poređenje, pa onda bježeći od poređenja upali su u šta? U negiranje. Baš tako. Znači, poredili su prvo, kažu, rahmet je svojstvo čije? Stvorenja. Pa ako kažemo da Allah ima svojstvo stvorenja, to bi bio belaj. Pa su bježeći od tog poređenja upali u šta? U negiranje, da kažu nema on tog, te barakatala, nema tog svojstva. Pa tako nisu sebi pripisali ono što je uzvišeni Allah sebi pripisao, njegov poslanik sa osreme, i ono na čemu je bio selef ovoga ummeta. Jer su oni, znači, čvrsto vjerovali i pripisivali ono što je uzvišeni Allah sebi pripisivao, bez poistovjećivanja s jedne strane, a bez negiranja šta sa druge. I ovako, braćo, čovjek odmori svoju akidu, svoj teuhid odmoriš. Allah azzawajal sebe opisao, tako je, a mene nije zadužio da razmišljam o kakvoći, kako to izgleda. Niti ja to mogu. Niti imam mogućnosti, osim da mi to dođe putem objave, a toga više nema. I završi. A ulaženje, znači, u bilo kakve rasprave, zašto si, robe moj, rekao, zašto si rekao da Allah ima ruku? Gospodar moj, zato što si rekao da imaš ruku. I odgovor jednostavan, a kad porekneš i kad kaže gospodar, zašto si, robe moj, porekao da ja imam ruku, treba naći, znači, čvrsti, jak odgovor, da porekneš Allahove azzawajal riječi. On ima jedan problem ovdje, koji su porekli, znači, na osnovu čega? Na osnovu toga što su svojstva, ili neka od ovih svojstava, da su svojstva stvorenja, pa da ne bi stvoritelj azzawajal poredili sa stvorenjima, upali su u negiranje. U redu. Kažemo im, ima li, je li uzvišeni Allah biće? Je li nije? Je li uzvišeni Allah azzawajal biće? Jeste, i oni će kazati, jeste, biće uzvišeno. Dobro. Što ga ne uporedite onda sa drugim bićima koja su živa i ne kaže to je poistovjećenje, ne kaže Allah nije biće. Isto što su upale šaire, kad kažu ima Allah ima sedam svojstava koji kaže da ti je ilm. Ne smije reći da Allah, kako će biti Bog da nema znanja? Ili Bog da nema života, ili Bog da nema kudreta? Ne, kakav je to Bog koji nema kudreta nikakvog? Ili koji nema znanja? Bog neznalica. Ne, ima znanje. To mora imati, kaže, to razum potvrđuje da to svojstvo šta? Bog mora imati pri sebi. Pa što ne može imati svojstvo ruke i druga svojstva, znači svojstva stopala i slično tome koje su negirali. Pa kako mu pripišeš da je uzvišen Allah zaođer biće, tako mu trebaš pripisati da je i, znači, da mu ništa nije slično, ne iseke misli i šeji. Pa su tako upali, znači, u jednu kontradiktornost i nisu, znači, prihvatili ono što je došlo u Koranu, ono što je došlo u Sunnetu i ono na čemu je bile prve generacije. I ovi ljudi koji to poriču, kada bi htjeli da dođu sa argumentom od prvih generacija, nikada neće moći doći sa argumentom da je neko iz prvih stoljeća na ovakav način tefsirio i govorio, nego to je došlo, znači, u kasnijim stoljećima, kada su ljudi proizvoljno, znači, tumačili Allahove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato je mnoga ulema odgovarala njima, znači na njihove zablude, i od najizraženijih koji su odgovarali bio imam Ahmed i u više svojih dijela, i isto tako Abdulaziz el-Kinani koji je odgovorio Bišu el-Mirisiju, i
Abdullah al-Mervozi, Ebu Abdullah al-Mervozi u svome dijelu je sunne, i Osman ibn Sa'id, koji je odgovorio isto tako Bišu al-Merisiju, i Ibn Huzeyme, i Al-Halal, i Ebu Osman al-Sabuni, i Šehhul Islam al-Ansari, imam Ibn Abdul Bar, i mnogi sledbenici četiri pravne škole odgovarali su, znači i pisali, odgovarali na njihove zablude. I zato je obaveza ehlu sunneta i sledbenika istine da odgovore novotarima, naročito kada se radi o novotarijama u akidi, ovakvog pitanja, znači da odgovaraju, to su, znači na jeli, u tom kontekstu napisane brojna, napisana brojna djela. Odgovarali im nekad logički, nekad šta? Šarijatski. Kako odgovaro, jeli, Osman Said Darimi, kada odgovarao Bišar Merisiju, kada mu rekao, kaže, uzvišeni Allah, kaže, on čuje, ali nema svojstvo, ne, on zna šta je, ali ne čuje. Znači, on zna šta se dešava, ali ne čuje. On zna šta se desilo, ali ne vidi to. Pa mu rekao, ovaj, kaže, po tvome tumačenju, kaže, ovaj, i Dželakumullah, kaže, i pas i magarac imaju, kaže, bolja svojstva od svojstava koji vam si opisao Boga. Oni čuju i vide i šta se dešava i ovaj, znači, ima to svojstvo, a ti si to svojstvo, jeli, ovaj, negirao stvoritelju Tebareke wa ta'ala. Isto tako Ibn Kudame i Šejhul Islam Ibn Tejmije i njegovi učenici posebno. Oni su posebno, znači, Šejhul Islam Ibn Tejmije u tom kontekstu pravi ajet. Znači, Allahov dokaz na zemlji, znači, protiv čovječanstva, koliko je odgovarao, znači, neispravnim sektama i pozivao ljude ka ispravnom vjerovanju i popravljao, znači, njihovo ubjeđenje, jeli, prema stvoritelju, odnosno prema, jeli, njihovoj vjeri. Potom je autor spomenuo riječi Alija radijallahu ta'ala anhu, koje je bilježio Imam Buhari u svome sahihu, gdje Alija kaže, hadithun nase kadre ili bima jarifun eturiduna i ukezzaballahu wa rasulu. Kaže, pričajte ljudima ono što znaju, ono što mogu shvatiti, ono što mogu razumjeti, zar biste voljeli da Allaha i poslanika sasvim u laž utjeraju. A ima kod muslima predaj od Ibn Mesuda da je govorio, ma ente bi muhadithin kaumen hadithen a la je bluguhu okuluhum ili la te bluguhu okuluhum ila kane fitneten li ba'dihim. Kaže, ti nećeš ljudima pričati jedan govor, nećeš im se obraćati nečim što ne razumiju i ne shvataju, a da im to neće biti fitnet i da im to neće biti, znači, iskušenje. Alija ibn Abi Talib je Ebul Hasan, emirul mu'minin, jedan od hulefa i rašidina, poznat po svojoj takvi bogobojaznosti. Došle su brojne pohvale o njemu, naročito o njegovoj hrabrosti u borbama, u bitkama. I došle su pohvale od poslanika, sa osam prema Ali, ali nažalost u tom pogledu su neki ljudi pretjerali u tim pohvalama, pa otišli do te granice da je Alija čak neke od njih spalio u vatri, jer su ga smatrali božanstvom. Kazao je Alija radijallahu ta'ala kako bliže vam Ahmed, kaže, jedan će dio ljudi ući u vatru zbog mene zato što me previše voli, a drugi će ući u džehennem zbog mene zato što me previše mrze. I jedni i drugi, znači, u zlu. Neki dan gledam, ovaj čovjek kaže, ide ulicom i govori, kaže, nema Boga osim Alije. Nema stvoritelja osim Alije. I ovi, nema stvoritelja, a ovi za njega svi u grupi kažu, osim Alije. Nema Boga osim Alije. I ovi za njega ponavljaju, znači, u stihovima tako govore. To je, znači, zabluda, nakon koje nema zablude. Ja ću vam samo spomenuti par hadisa koji govore o Aliji, radijallahu ta'ala anhu. A vam ću prepustiti da ocijenite hadise. Vi donesete sud i ocjenu ovim hadisima, što ću vam spomenuti. Kaže se da je poslanik sam rekao, navodno je rekao, jel, ko bude želio živjeti mojim životom i umrijeti mojom smrću i ući u džennet, vječni džennet koga mi je obećao moj gospodar, neka uzme Aliju za prisnog prijatelja. Drugi hadis kaže, stvoren sam ja i Alija od svjetlosti. Ja i Alija stvoren od svjetlosti. Ko je stvoren od svjetlosti? Ne. On je, kaže, ja smo Alija stvoreni od svjetlosti. I bili smo sa desne strane Aršana 1000 godina prije nego što je Allah zlo stvorio Adema. I onda kada je stvorio Adema, kada je, onda nas je vratio u kičmu Abdulmutaliba. U kičmu Adema, pa iz kičme Adema u kičmu Abdulmutaliba. Ali su inače postojali poslanik sa osaname i ovaj, i Alija, šta? 1000 godina prije stvaranja Adema.
ovaj, znači, direktno došao iz Teherana. Znači, ja ne vidim da, da mu je izvor nego u Teheranu. Kaže, objavljene su mi tri stvari kada sam, ovo je novi hadis, novo predanje, objavljene su mi tri stvari kada sam bio na Israu, da je Alija Sejidul Mu'minin, da je predvodnik vjernika, imamul Mutteqin, imam bogobojazni, o Kaidu El Guril Muhadjelin, i da je vođa onih koji su El Guril Muhadjelin, to je ono kada se, znate kada se ono, peru se dijelovi tijela, pa će oni blistati na sudnjem danu, znači od dijelovi ti dijelo dabdesta, znači ruke koje su čela, ne znam, dole stopala i tako dalje, to će blistati na sudnjem danu imati, to je povezano sa konjima, imaju konji koji imaju tako posebne boje, znači na nogama, pa iz te strane, znači, ovaj, simbolično je li povezano, pa da je on predvodi, znači, ljudi. Dalje, kaže, ja sam ene darul hikmeti u alijun babuha, ja sam kuća mudrosti, a Alija je predstavlja vrata te kuće. A u kuću ne možeš nego kroz šta? Kroz prozor se teško moraš uvući. Dalje hadis kaže Alin dvoboj na dan Hendeka, kada je izišao do, kaže, bolji je od dijela moga umeta do sudnjeg dana. Taj jedan dvoboj što je izišao Alija, šta da se bori? Kaže, bolji je od dijela moga umeta šta do sudnjeg? E, nije bolji Alin dvoboj od Ebu Bekrove hidžre sa poslanikom sasa. Ne može biti bolji. Dobro, bili su, znači, ovaj, bile su pripreme za borbe i tako dalje, ali bez obzira bilo ili ne bilo, znači, ne može nikako biti namjesto čega. Namjesto hidže Ebu Bekra sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme i onim što ga je nosio na svojim leđima. Omer kaže, Ebu Bekrova hidža i to što je nosio poslanika ta noć je, kaže, bolja od Omera i Omerove porodice i dijela, sve što čine Omer i njegova porodica. Kaže dalje, u još jednom hadisu, ja sam, kaže, stvoren i Harun ibn Imran, i Jahja ibn Zekerija, i Alija od iste zemlje. Znaš, nas četvrca smo stvorili šta od iste zemlje. I kaže u jednom drugom hadisu, ja sam, kaže, vrata, ja sam grad znanja, a Alija je vrata tog, on predstavlja vrata tog grada. Kaže, pa ko hoće da uđe u znanje, neka uđe sa njegovih vrata. Znači preko Alije, radijallahu ta'ala. I kaže se u hadisu da je poslanik, sam sam rekao, ljubav prema Aliji jede loša dijela ili grijehe kao što vatra sagorijeva drveće. Znači, što više voliš Aliju, jel tako, to ti ništi tvoje šta, i loše, i male, i velike grijehe, i kako je lahko dojdu do dženneta. Kaže, Allah mi je naredio da volim četvercu, spomenuo Aliju, Ebu Zara i Selmana i El Mikdada. I tako brojni, znači, hadisi, brojni hadisi o vrijednostima Alije koji su batil, da ne mogu biti, znači, a sve su došle, imam Zehebi kada spominje neki od ovih hadisa, kaže Allahu nakazio šije, kako su ga, kaže, izmislili, kako su ga slagali na poslanika sa osrem. Znači, sve je došlo, neće naći, znači, jedan od ovih hadisa, a da u njemu nema, znači, neko koje ili je lažov, ili je tu negdje, znači, u društvu lažova, vrti se oko njih, a nema takve, imaju hadisi o pohvali i vrijednosti, ali radi Allah, to je svakako, ali pretjerivati u toj ljubavi, i tamo Alija je bio sa Nuhom a.s. u lađi, i on je bio sa Ibrahim a.s. u vatri, i bio je sa Musaom a.s. kod Firauna, i bio je, i nema nijednog poslanika, ni da je otišao, ni da je kazao, ni da je rekao, ni da je ustao, ni da je sjeo, a da Alija nije bio sa njim. Kako je to vjera? Kako je to ubiđenje? Kako je to akida? I zato pogledajte kad spominju, oni spominju, jako rijetko spominju poslanika, samo spominju Huseina i Aliju. Pošto jedan da posredne od njih kaže, ja Husein. Kaže, reci, ja Allah. Nemoj govoriti, ja Husein. Kaže, kada bi rekao, ja Allah, a ne bi uz to dodao, ja Husein, kaže, to je širk. Moraš uz ja Allah kazati, ja Husein. Ili kažeš, ja Husein, to je dovoljno. Ne moraš govoriti, ja. I evo vidjet će danas njihove paganske običaje, ne danas, nego za koji dan, na dana šure, šta rade. Rade nešto, znači, što ovaj ni najveći pagani ne bi uradili. Od sebe i od djece i od žena i ovaj. A ono što je ostalo, Ebu Džehl je u tom pogledu bio bolji od njih. Ali uzvišeni Allah zaželu pućuje koga želi, a u zabludi ostavlja koga želi. I najveća nedaća za čovjeka jeste to da obožava Allaha i na sudnji dan da ide u džehennem.
Znači, radiš cijeli život, smatraš da obožavaš Allaha i očekuješ vječni džennet i dođeš na sudnji dan i kaže gospodar Azuđel, robe moj, to sve što se čini, to je sve uzalud, ništa od toga ne može biti prijatno, to je sve nakaradno. I u džehennem. Onaj tamo što nije činio ni radio, on uzeo sebi za dunjaluk, živio na dunjaluk, koristio dunjalučke ljepote, uživao ovdje i tamo zna se šta ga čeka. Ali ti koji si živio Allaha obožavao, obožavao ga na krivi način. A našto na ovakav način kada se čine otvoreni širkijati ili stvari koje ne graniče sa zdravim razumom, krivi se, znači samo slika Islama jeli, i muslimana. Dakle, hadisi o pohvali Ali, to nije sporno kod ehlu sunneta i mi volimo Ali radi Allah, volimo ehlu bejt, to je za nas nešto sveto, poslanik sam kaže u hadisu, ostavio sam dvije stvari, ako ih se bude držao, nikad neće zalutiti. Moju knjigu i šta? I ehlu bejt. To sunnet, taj hadis je on je na staklenim nogama. Ostavio sam dvije stvari, ako se budeš nešto zalutati, knjigu i sunnet, hadis bilježi Imam Malik i drugi, on je jedva, ako bi mogao proći tamo negdje u Hasan hadise na margini, jedva. Ali hadis kod muslima je, ostavio sam šta? Kidabullah o ehle bejti i moju porodicu. Pa mi volimo Ali, ali volimo šerijatskom ljubavlju, ne pretjerujemo u tome. I volimo Fatimu radijallahu ta'ala i volimo Ali radijallahu. A ne može biti ni Fatima, ni Alija, ne mogu biti bolji od Ebu Bekra nikako. Ima sve svoje deređe. I svakome čovjek da njegovu deređu i nakon toga njegovo obožavanje stvoritelja Azuđel u svakom pogledu znači biva ispravno. Pa je Alija rekao znači ove riječi kada je čuo ljude koji su puno pričali, govorili. Vajzi, sjedi Vajzi, priča. Nekakvu hićaju našao tamo, iskopao, dakle izvukao. I priča ljudima, priča i ljudi iz toga mogu razno razne stvari razumjeti. Ne zna se porijeklo te priče, ne zna. Pa je rekao, kaže, pričajte ljudima ono što mogu shvatiti njihovi razumi. Nemojte im govoriti ono što ne razumiju da ne bi Allaha i poslanika sa ulažu kerem. Jer ponekad, braćo, čovjek djeluje da je shvatio vjeru, da je razumio vjeru, a u stvari ništa ne razumio. Nešto onako malo čopnuo po vrhu, ali ništa on nije shvatio ni razumio. I kad uđeš sa njim u priču, i kada dođe negdje gdje se nešto iz Islama kosi sa njegovim razumom, njegovim nekakvim poimanjem ili njegovim odgojem i tako dalje, da vidite kako onda ispolji ono što je u srcu njegovom. Meni čovjek koji klanja 20 godina, znam ga da klanja svaki namaz, kada smo govorili o islamskom klanju i kada sam objasnio kako se islamski kolje, kaže Islam samo muči životinju. Evo ovako mi kaže, ja rob, gdje je tvoj namaz i tvoji 20 godina, gdje je tvoj razum prvo? Ti te baš krenuti, znači od Meitafa od prve, ona prvog stupnja da učiš šta je Islam i ko je Islam. Islam uči životinju. Pa kada je Alija radijallahu ta'ala primijetio ovo, osudio je, jer ljudi mogu na osnovu ovoga znači, razumijeti mnoge stvari pogrešno i na takav način znači, mogu jeli, šteti sebi svoj vjer. I zato nije dozvoljeno braći čovjeku da govori da je poslanik, sam sam rekao, osim da pojasni odakle je taj hadis došao. Rekao je poslanik sa tako i tako, došao je hadis odatle. Bilježi ga taj, takvim lance prenosilaca. I da se pojašnjavaju riječi poslanika sa osrame i da se ljudi uče da pitaju za vjerodostojnost hadisa. I ome našem vremenu u tome pogledu je šejh Albanije Allahov ajet na zemlji. On je došao, živio jednu nauku koja je bila zamrla. Šejh Albani kaže, slušao sam, kaže imama u Damasku na Minberi, kaže, spominje hadis i kaže, i ovaj hadis, kaže, bilježi Ibnul Džauzi u svojim lažnim hadisima. Sam svjedoči protiv sebe, da je hadis šta u lažnim hadisima, ali niko ne zna šta znači ilme u duat li ibnul džauzi. Ravaho ibnul džauzi fi ilme u duat. Bilježi ga ibnul džauzi u apokrivnim hadisima. Niko ne zna šta znači ilme u duat, šta znači taj termin. Pa je šejh oživio jednu veliku nauku za kojom se danas povele stotine i hiljade i desetine hiljada učenika u hadiskoj nauci. I hvala Allahu, ovo je vrijeme, znači obilježeno oživljavanjem hadisa u tom pogledu, znači da se spominje, znači, odakle su hadisi, vjerodostojnost hadisa da se pojašnjava, a ne samo da se to prenosi bez spominjanja izvora i pojašnjenja, znači, vjerodostojnost. Stoga ljudima treba govoriti ono što im koristi u njihovoj vjeri. Stvari koje su konkretne, i zato je filozofija, ona je smrt za ljude. Cijeli mu život pričaš, nikad čovjek ništa razumio nije. Filozof je on je cijeli život proveo i na kraju opet udarao dlan od dlan i govorili su mnogi od njih, kažu, kamo sreće da umiremo na akidi stranaca iz Nejsabura. Vjerujemo Allahu i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ništa, vjerujem. Opći iman, imam el imanul mujmal, imam opći iman pri sebi, pojedinosti ne znam. Ni šta je u džennetu, ni šta je u džehennemu, ne znam ništa. Imam opći iman, vjerujem da je Allah jedan gospodar, jedini, osnovne stvari imam kojim trebaju za moje vjerovanje i da umrem na takvoj akidi.
jer je ušao, udarao, znači prolazio kroz te ovaj jeli filtere ove filozofske i na kraju je izišao znači bez ičega. Pa govoriti o halalu i o haramu i onome što ljudima koristi u njihovoj vjeri je znači nužno. I zato je autor Muhammed ibn Abdul Wahhab je prezirao da se ljudima i zabranjivao da se ljudima govore stvari koje neće shvatiti, koje neće razumjeti. I zato je kunu rabbanijin, budite rabbanijini. Rabbanijini su, kako kaže Ibn Abbas, oni koji uče ljude malom znanju prije velikog. Jer ono što je lijek za velikog, to je otrov za malog. Za čovjeka koji ne zna, koji poče učiti vjeru, za njega je otrov znanje koje je za velikog, znači lijek. To je za njega otrov. I on to ne može podnijeti. I zato je Emirul Mu'minin Muawije ibn Abi Sufjan radijallahu ta'ala anhu isto je zabranjivao znači vajzima tako da pričaju zbog toga što dolaze sa raznoraznim pričama koje znači nemaju uporišta i nemaju znači osnove, želeći tako ljude učiniti istinu na pravom putu i da razumiju, da shvatiju, znači vjer, da shvate vjeru na način kako je trebaju razumjeti, a ne znači da pomiješaju svoje vjerovanje sa raznoraznim pričama i bajkama i izmišljotinama. I nakon toga čovjek može teško znači može očistiti svoje ubjeđenje. Pošto je ovo poglavlje duže, mi ćemo ga podijeliti u dva dijela, pa ćemo išao to u našem narednom druženju završiti ostatak ovoga poglavlja i govorit ćemo znači o meselama koje je autor ovdje spomenuo, a njih pet. Studio Kevsen pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.